Postoji veliko interesovanje za avioliniju koja bi povezala Republiku Srpsku i Rusiju, a aerodromi Republike Srpske prije pandemije virusa korona bili su na korak da riješe tu destinaciju, kažu nadležni. Rusija je nešto što sam više puta čuo zahtjeve od građana kada će biti, vidjeli smo i u ranijim nekim natpisima da postoji neka mogućnost. Ja sam prije korone bio na korak da riješimo i tu destinaciju, međutim, s pojavom korone sve je stalo, odložene su neki pregovori za neka bolja vremena. U ovom momentu sad očekujemo neki nastavak pregovora sa 2-3 aviokompanije. Ja neću odustati dok se to ne uveže. Mislim da ima Republika Srpska potencijala za saradnju sa Ruskom federacijom po pitanju avioprijevoza. Rašić je podsjetio da je aerodrom Banja Luka ovoj godini uz postojeću saradnju sa Ryanairom ostvario saradnju sa kompanijom Wizz Air sa 5 novih destinacija, i to Dortmund, Eindhoven, Malme, Stockholm i Basel. Dobili smo još jednu aviokompaniju, kompanija Wizz Air sa 5 novih destinacija. U ovoj godini kompanija Wizz Air će uvesti destinacije za Dortmund, Eindhoven, Malme, Stockholm, Skavsta aerodrom, Basel aerodrom u Francuskoj koji se nalazi blizu Švajcarske. A što se tiče kompanija Ryanair u ovoj godini nakon normalizacije situacije otpočela sa linijom Göteborg, ali umjesto dosadašnja dva polaska sedmično uveli su i treći dodatni polazak obzirom na veliku potražnju putnika i za putovanjima. Ne očekujemo ih u julu mjesecu i za nastavak operacije sa kompanijom Ryanair na destinacijama Berlin, Frankfurt, Hahn, Memmingen, Brisel, kao i početak odloženih nekih linija za Beč i za Milano-Bergamo. On je istakao da su građani zadovoljni novim destinacijama, te da se sa nestrpljenjem iščekuje uspostavljanje linije iz Banja Luke za Tivat. Ta linija startuje 27. juna. Air Montenegro će se obraćati dva puta sedmično, petkom i nedjeljom. To je veza koju smo nekada davno imali sa kompanijom Air Srpska i za koju postoji veliko interesovanje. Kada je riječ o redovnoj liniji Air Srbije, Banja Luka-Beograd, Račić je istakao da je to linija od posebnog javnog značaja, te izrazio očekivanje da će broj letova sa postojeća dva nedjeljom biti povećana na tri i više.